Prema jučerašnjim podacima, u Srbiji je još 5 osoba inficiranih COVID-19 izgubilo život, te se ukupan broj preminulih popeo na 99. Od ukupno testiranih 2880 osoba zaraženo je 408. Obolelo je 557 zdravstvenih radnika, a od njih je 360 hospitalizovano. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar ocenio je da rezultati nisu loši i da je ohrabrujuće to što je manje pacijenata na respiratoru. Situacija je dobro pod kontrolom, osim Niša i Požarevca, a Beograd je na nivou na kojem je bio do sada, naglasio je Lončar. Govoreći o domovima za stare, rekao je da su na koronavirus pozitivna 243 korisnika i 32 zaposlena. Zatim je dodao da će smene zaposlenih u domovima za stare u buduće biti na 15 dana. Građani Niša odali su sinoć počast doktoru Miodragu Laziću, direktoru urgentnog centra, koji je preminuo od posljedica koronavirusa. Na hramu Svetog cara Konstantina i kraljice Jelene projektovane su poruke: "Večno zahvalne tvoje Nišlije", a onda se čula pesma "Marš na Drinu", kojom je doktor Laza želeo da ga isprate. U Nišu se sprovodi masovno testiranje i vrši dezinfekcija ustanova kako bi se ublažila sadašnja epidemiološka situacija. Danas će dezinfikovati gerontološki centar, dom zdravlja i centralne gradske bulevare, rekao je ministar Branislav Nedimović. Dodao je da je stanje u gornjoj topionici pod kontrolom, kao i da je u domu za odrasle Kulina sprovedeno testiranje svih korisnika i zaposlenih. Uredba o slobodnom izlasku dece sa autizmom biće proširena na sve osobe sa smetnjama u razvoju, bez obzira na godine. Kaže se da neće biti vremenskog ograničenja u trajanju šetnje, međutim sa takvom osobom moći će da bude samo jedan pratilac uz obavezno pridržavanje svih mera. Građani su obavešteni da se sva bolovanja koja su otvorena pre vanrednog stanja nastavljaju i da će svakom ko je tada bio na bolovanju biti omogućeno da na njemu i ostane. Epidemiolog Predrag Kon smatra da bi u narednim nedeljama trebalo da počne jasno da se vidi opadanje aktivnosti virusa i broja novoobolelih. Ističe da je završeno prvo poluvreme i pretpostavlja da ćemo polovinom maja biti pred krajem epidemije. Što se tiče agresivnosti virusa, Kon kaže da se ne može tvrditi, ali da je utisak da sposobnost virusa da izazove bolest postepeno slabi. Napominje i da je vrlo verovatno da je sve veći broj ljudi koji imaju blage simptome. Na beogradski aerodrom Nikola Tesla stigla je pomoć iz Kine, dve najmodernije laboratorije koje je ta zemlja poklonila Srbiji. Zahvaljujući tome, već od naredne nedelje u novoj laboratoriji u Kliničkom centru Srbije u Beogradu radit će se dnevno po 2000 testova na koronavirus. Druga laboratorija u Nišu moći će da obavi 1000 testova dnevno. Danas je veliki četvrtak. Zbog prestojećeg praznika, prodavnice u Srbiji danas i sutra radit će do 16 časova. Kupovina za najstarije biće sutra ujutru od 4 do 7. Podsećamo da će zabrana kretanja trajati od petka u 17 časova do utorka u 5 ujutru. Ove godine proslavit ćemo posebno Uskrs u posebnim uslovima, rekao je poglavar Srpske pravoslavne crkve. Preporučujem našem narodu da prihvati ono što kažu ljudi od struke, koji poznaju problem koji nas je snašao i da se tih uputstava pridržava. Lepo je doći na velike praznike u crkvu, ali ovo je izuzetan moment u našem životu. Možemo se mi Bogu moliti u svom domu, u toj domaćoj crkvi, rekao je patrijarh Irinej. Grčka pravoslavna crkva i vlada zajednički poručuju da će dogodine proslaviti Vaskrs kako dolikuje, a da ove godine čuvaju živote i ostaju kod kuće. I Ruska pravoslavna crkva prilagođava bogosluženje krizi zbog pandemije. Broj zaraženih novim koronavirusom u svetu premašio je 2 miliona. Od posljedica virusa preminulo je više od 134.000 ljudi, a oporavilo se 510.000 osoba. Najviše zaraženih je u Sjedinjenim Američkim Državama, 644.000. Kada je reč o Evropi, najviše inficiranih je u Španiji, 180.700. Od posljedica zaraze u toj državi preminulo je 18.800 ljudi, dok se od COVID-19 oporavilo više od 70.000.
Ulice Njujorka i dalje su sablasno prazne, iako je juče zabeležen blagi pad broja preminulih, hospitalizovanih i intubiranih. Guverner Andrew Cuomo rekao je da je tokom jučerašnjeg dana broj preminulih povećan za 752 i da ljudi moraju da budu spremni na novu realnost. Gradonačelnik Njujorka Bill de Blasio najavio je da će biti izdvojeno 170 miliona dolara kako Njujorčani koji su ekonomski pogođeni pandemijom ne bi ostali gladni jer su poteškoće sa snabdevanjem očekivane. Donald Trump smatra da Svetska zdravstvena organizacija nije ispunila dužnost i da zato mora da odgovara. Tvrdi da je promovisala kineske dezinformacije što je dovelo do veće epidemije. Zbog toga je odlučio da naloži svojoj administraciji da zaustavi finansiranje Svetske zdravstvene organizacije. Ova odluka naišla je na osudu širom sveta. Da podsjetimo da su samo prošle godine Sjedinjene Države finansirale Svetsku zdravstvenu organizaciju sa 400 miliona dolara. Nemačka kancelarka Angela Merkel rekla je da će mere socijalnog distanciranja uvedene kako bi se sprečilo širenje koronavirusa ostati na snazi najmanje do 3. maja, ali da neke radnje mogu da se otvore naredne nedelje. Frizeri i ostale delatnosti u kojima je blizak kontakt neće moći da rade pre 4. maja. Najavila je da će tada maturanti krenuti u školu, dok će osnovne škole i obdaništa ostati zatvoreni. Vlada savjetuje građanima da nose maske tokom kupovine i u javnom prevozu. Dok neke evropske zemlje počinju sa opreznim ublažavanjem mera izolacije, Evropska unija upozorava da će povratak normalnom životu biti dug i postepen. Evropska komisija objavila je smernice koje bi trebalo da se pridržavaju zemlje prilikom ublažavanja mera. Prvi kriterijum je da mora da postoji značajno opadanje širenja virusa tokom dužeg vremenskog perioda. Drugi kriterijum je da postoji dovoljni kapacitet zdravstvenog sistema. Treći kriterijum je sistem kontrole, što znači da postoji mogućnost masovnog testiranja, navela je Ursula von der Leyen, predsjednica Evropske komisije. Reporteri bez granica zatražili su od Ujedinjenih nacija da zvanično osude vlade koje su prekršile pravo na informacije u vezi sa epidemijom koronavirusa i time ugrozile javno zdravlje i živote kako u sopstvenim državama, tako i u ostatku sveta. U pismu su navedeni slučajevi cenzure, proizvoljnog pritvora, uznemiravanja ili nasilja nad novinarima i ometanje zakonskog razvoja u okviru 38 zemalja, a lista nije okončana.